Od polovine marta do kraja prvog semestra nastava na fakultetima Zeničkog univerziteta je organizovana putem interneta, a za predmete za koje je nije bilo moguće prirediti online, umeđu vremeno je nadoknađena u direktnom obliku. Korona nije ugrozila nastavni, ali ni ispitni proces koji se na fakultetima univerziteta u Zenici, za razliku od većine drugih javnih univerziteta, sve vrijeme odvijao u direktnoj komunikaciji između profesora i studenata, ističe prorektor za nastavu profesor Enes Hašić. Znači od 15. juna do 15. jula studenti su polagali ispite u prostorijama univerziteta, odnosno pojedinih fakulteta, uz prisustvo studenata i uz puno poštovanje svih epidemioloških mjera. Male grupe studenata su odgovarale, provjera tjelesne temperature i svih drugih parametara prije održavanja ispita. I sa zadovoljstvom mogu reći da niti nastavnici, niti ostali zaposlenici, a pogotovo studenti, nisu prijavili niti jedan slučaj pozitivan na koronu na cijelom univerzitetu. Na fakultetima Zeničkog univerziteta za studente su uvedena još dva ispitna roka, dodatni početkom oktobra i takozvani socijalni pred kraj mjeseca. Zbog toga će nastava u narednoj akademskoj godini početi s malim zakašnjenjem. Znači, studenti sad imaju još 4 puta mogućnost da polažu sve ispite u narednom periodu od 1. septembra do negdje 15. odnosno 20. oktobra. I time ćemo pomjeriti za budućnost, zbog toga nastavu za narednu akademsku godinu pomjeramo za naredni 15. dana. Konkurs za upis studenata na fakultete na kojima je u prvom upisnom roku ostao dovoljan broj upražnjenih mjesta za brucoše bit će objavljen 31. avgusta i otvoren u narednih 15, odnosno mjesec dana. Mjesta za buduće studente ostalo je na većini Zeničkih fakulteta sa izuzetkom medicinskog i odsjeka softverskog inženjerstva na Politehničkom, za koje tradicionalno vlada najveći interes. Za Zenica Info, Sanja Stević.